Teška saobraćajna nesreća prekjuče u mjestu Jasenski potok, kao i cjelokupna situacija vezana u sigurnost i zaštitu magistralne saobraćajnice M17 Mostar-Sarajevo, bila je povod za istraživački novinarski napor kolegice Dinke Jelin. Dejtonskim sporazumom između ostalog je određeno i otvaranje puta M17 koji je trebao biti do 20. januara potpuno otvoren za saobraćaj. Zaista je došlo do uklanjanja punktova mješovitog karaktera na južnom ulazu u Mostar, kao i sjeverno od grada u Vrapčićima. Čak je otvoren put i kroz Hadžiće i Iliđu. Međutim, 22. januara zaustavljeni su autobusi sa djecom koja su se vraćala iz Italije, a putovala za Sarajevo. Autobusi su zaustavljeni, vođe puta maltretirane, čak je jedan autobus oduzet da bi se naplatila carina od 600 njemačkih maraka i tek nakon intervencije Evropske policije, Federalne policije i policije iz istočnog dijela grada djeca su puštena i otputovala dalje. Otkud divlji punkt kod avijatičkog mosta kad su svi punktovi morali biti uklonjeni? Nekoliko dana prije određenog datuma uklanjanja punktova u redakciji Radio Televizije Mostar boravio je potpukovnik Alvarez, portparol španske brigade Ajfora, kojeg su novinari pitali upravo za taj punkt, koji odavno postoji, a za koji su se svi pravili da ga ne vide. Gospodin Alvarez je tada bio kategoričan i rekao da će i taj punkt morati biti uklonjen. Kada su novinari upitali šta će se desiti ako hrvatski policajci ne uklone ovaj punkt, Alvarez je rekao da će to učiniti Ajfor. Šta je učinio, juče smo se svi lako uvjerili. Čudi i tvrdnje jednog od šefova policije istočnog dijela grada koji kaže da hrvatski policajci imaju pravo da budu na tom dijelu puta M17. Tačno je da imaju pravo, ali samo da patroliraju. A šta su to policijske patrole, svima je poznato. To su isključivo patroliranja u automobilima, a ne patrola u određenom objektu izgrađenom pored puta. To više liči na hajdučiju i uzimanje nekakvih dažbina od oka, a najmanje na normalno patroliranje policije koja treba da osigura bezbjednost saobraćaja na putevima. Postavlja se pitanje, ako bi i Srbi ponovo postavili ovakve patrole na ulazima u Sarajevo, Bošnjaci svoje tamo gdje su i ranije bili, šta se onda postiglo i da li je Dayton samo mrtvo slovo na papiru? Put M17 je tema ovog osvrta i njegov politički značaj je izuzetan. Međutim, ovaj put je i prije rata bio na pojedinim dionicama vrlo opasan za učesnike u saobraćaju. Sada kada su svi mostovi porušeni, kada su napravljene improvizovane zaobilaznice, ovaj put je postao sijač smrti. U mjestu Jesenski potok dogodio se veliki broj saobraćajnih nesreća, a neke su odnijele više života. Ne može se svaki put konstatovati da je u pitanju neprilagođenost vožnje putu, kako se najlakše i najčešće kaže. Da li se iko upitao da li je put prilagođen vožnje? Na tom mjestu nalazi se krivina u kojoj se pod uglom od 90 stepeni skreće na zaobilaznicu. Niko se još nije sjetio da postavi, na primjer, talasaste prepreke 100 metara prije tog ubojitog zaokreta, koje bi vozača upozorile i primorale da uspori vožnju. Da li će se ipak sada, nakon nesreće koja je prije nekoliko dana odnijela čak 5 života, učiniti nešto na ovom dijelu puta kako bi se otklonila opasnost koja stalno vreba na ovoj strašnoj krivini? Ne može se kao opravdanje za sve potezati kao Joker rat i razoreni mostovi, razorene ulice. Jeste rat učinio svoje, ali treba se potruditi da njegove posljedice bar sada u miru budu što manje. Sjetimo se i Lučkog mosta. Tek nakon nesreće i pogibije dvojice ljudi, na most je postavljena gomila šljunka koja sprečava dalje nesreće na tom mostu. Bilo bi dobro otkloniti uzroke da bi se spriječile posljedice.